سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثال له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا لينذر من كان حيًا ويحق القول على الكافرين صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين أما بعد Svaka zahvala i hvala pripadaju Allahu uzvišenom, plemenitom gospodaru svjetova. Njemu se zahvaljujemo, od njega pomoć i uputu molimo. Njemu se utječemo od poroka i zlih dijela naših, onoga koga Allah Đelešanuhu uputi na pravi put, nikoga u zabludu ne može odvesti, a onoga koga on uzvišeni i svoje pravde u zabludi ostavi, niko na pravi put ne može izvesti. Svjedočimo da je samo Allah Đelešanuhu jedini istinski Bog koji zaslužuje da mu se robuje i da mu se ibadet čini. I svjedočimo da je Muhammed alejhi salatu vesselam Allahov rob, Allahov miljenik i poslanik kojeg je uzvišeni poslao kao milost svim svjetovima i kao opomenu prije nastupanja sudnjeg dana. Salavat i selam neka su na njega, njegovu časnu porodicu, sve njegove plemenite ashabe i sve one koji ih u dobru slijede do sudnjeg dana. A zatim, cijenjena moja braćo, i sebe i vas podsjećam na bogobojaznost i riječi uzvišenog Allaha u Kur'ani Kerimu: O vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati drugačije osim kao muslimani. A zatim, poštovana moja braćo u dini islamu, svako od nas, svaki musliman, svaki vjernik želi u društvu odabranih i dobrih ljudi biti i od takvih se smatrati. Da bi čovjek u društvu odabranih i dobrih stupio, nužno je da se osobinama tih ljudi nakiti. Islamski učenjaci, poput imama Fekiha, kažu i govore da je 10 takvih osobina, a imam Semerkandi u dijelu Tebihul Gafilin ovako ih reda: dijeliti sadaku u granicama svojih mogućnosti. Ova osobina je osobina dobrih i odabranih. Oni je uče od svoga gospodara, stvoritelja Allaha Đelešanuhu, koji je od plemenitih najplemenitiji i koji daje u izobilju svim svojim robovima i onim pokornim, ali i onim koji to nisu. Dijeliti sadaku u granicama svojih mogućnosti. Kada kažemo u granicama mogućnosti, to braćo podrazumijeva da čovjek daje ono što i sam voli. Nema dobročinstva u sadaki sve dok njen sadržaj ne bude onaj dio našeg imetka koji je i nama drag i vrijedan.
Muhammed ibn Fudajl, rahimehullah, prenosi da je neki beduin imao stado ovaca, ali je malo dijelio kao sadaku. Kad bi i dijelio, davao je one ovce koje su najslabije i najbolesnije. Jednom je usnio san da su na njega nasrnule ovce njegovoga stada, a da su ga one bolesne i slabe branile. Kad se probudio, rekao je: Allaha mi mog, vaše ću društvo povećati. Pa je poslije toga iz stada davao one ovce koje su i njemu drage bile. Učiti Kur'an osobina je odabranih. Džini su, draga braćo, dolazili slušati i bili oduševljeni Kur'anom. Učiti Kur'an je ibadet. Makar ništa od proučenog ne razumijevali, jer je Kur'an Allahov dželešanuhu govor. I za svaki izgovoreni harf piše se 10 sevaba. Slušati učenje Kur'ana se jednako nagrađuje. Poslanik alejhi salatu vesselam nas je upozorio da ne dopustimo da živimo u vremenu u kojem će se ljudi natjecati ko će ljepše Kur'an učiti, a zanemarit će njegove propise. Otuda, dragi moji brate, pod pojmom učenje Kur'ana kao osobine koja nas vodi u društvo odabranih, treba svakako razumijevati i življenje proučenog. Nedavno smo navodili praksu prve plemenite generacije ashaba Allahovog poslanika, koji su se trudili da objavljene ajete uče na pamet odmah, ali su nam prenijeli da sljedeći objavljeni ajet nisu uzimali učiti dok prethodni nisu dobro razumjeli i u svojim životima primijenili. Ko korača u društvo odabranih, druži se s onima koji će ga na ahiret podsjećati, a od dunjaluka odvraćati. Vrlo je važno, draga braćo, s kim se čovjek druži, jer njegovi prijatelji su njegova slika. Čovjek se druži sa sebi sličnim, s onima koji imaju iste sklonosti i interese. Da ti društvo bude ono koje će te opominjati kad pogriješiš i koje se zajedno s tobom za ahiretsku kuću priprema, privilegija je velika. Pogrešno je, braćo, misliti da se treba samo ahiretu posvetiti, a ovaj svijet zanemariti. Mufesir Šaravi, kad objašnjava hadis i kuci u kome se kaže da se čovjek ne treba oko nafake umarati, on kaže da to znači da ne treba umarati srce svoje, a treba umarati tijelo. Na stazi kojom koračaju odabrani, rodbinske veze se održavaju. Onaj ko želi da se odabranim i dobrim smatra, on rodbinu pazi. Rodbinske veze održava. Draga braćo, rodbinske veze je, prenosi se da su one vezane za arš, Allahov prijestol, i ona odatle doziva: Gospodaru, čuvaj onoga ko mene čuva radi tebe i zanemari onoga ko je mene zanemario. Mejmun ibn Merhan objašnjava: tri obaveze su zajedničke i prema vjerniku i prema nevjerniku. Ako si nekome nešto obećao i zagarantovao, onda to ispoštuj, bez obzira da li je taj neko musliman ili nemusliman. Ako postoji rodbinska veza, održava je, sve jedno da li ti je rođak musliman ili nemusliman. Ko ti nešto povjeri, ispoštuj povjerenu, sve jedno da li je on musliman ili ne. Obilaziti bolesni, osobina je kojom se odabrani kite. Musliman je obavezan prema bratu muslimanu biti na pomoći, jer poslanik alejhi salatu vesselam kaže:
Ko otkloni tuđu nevolju na ovom svijetu, Allah Đelešanuhu će otkloniti njegovu na ahiretu. Dova brata muslimana za svoga brata se prima, a kad čovjek moli za svoga brata, meleki mole za njega, pa je dova kod bolesnika posebno poželjna. Ne zaboravimo, draga braćo, tu našu vjersku obavezu i divnu nam tradiciju da se bolesnik obilazi. Pri posjeti budimo odmjereni i svojom posjetom ne opteretimo bolesnika, boravimo kod njega kratko. Onaj ko u društvo odabranih želi, rijetko se druži sa ljudima koji su zanemarili ahiret. Ahiret je, braćo, vjerniku cilj, pa sve podvrgava tom cilju. Ljudi koji zanemaruju ahiret, dopustili su strastima i nagonima da ih kroz život vode. Takvi će obično za 1. maj 100, 200 i 300 maraka za ražanj, roštilj i provod obezbijediti, a za kurban će se nezaposlenjem i neimaštinom pravdati. Uzvišeni Allah kaže da su oni koji su strastima počinjeni kao stoka, pa i gori. Čovjek, musliman razumom obdaren i u najljepšem obliku stvoren, ne smije sebi dopustiti da tako nisko padne. Na putu kojim odabrani koračaju, mnogo se razmišlja šta čovjeka sutra čeka. S obzirom, braćo, da čovjek ne može znati šta ga sutra čeka, on odlaže, on ne odlaže ono što na njega čeka. Te mu je uvijek na umu poslanikov alejhi salatu vesselam vasijet da iskoristi mladost prije starosti, zdravlje prije bolesti, slobodno vrijeme prije zauzetosti, bogatstvo prije siromaštva i život prije smrti. Odabrani se često sjećaju smrti. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže da imaju dva vaiza, dva opominjača koji nas neprekidno opominju. Jedan opominjač je riječ, to je Kur'an. Drugi je šutljiv, a ipak ga svi dobro čuju. To je smrt. Smrt je neizbježna. Istina je to u koju niko ne sumnja. Zbog čovjekovog nemara i lahkomislenosti, priprema za smrt ipak nisu onakve kakve bi trebale biti. Musliman se svakog dana priprema za smrt, jer se stalno pita šta će biti sutra. Poslanik, draga moja braćo, je el-emin, povjerljivi. Svi u Mekki su znali da nikad nije lagao. Jednom je one koje vjeri pozivao, upitao, bili mu vjerovali kada bi ih obavijestio da se neprijatelj Mekki približio? Vjerovali bi, rekli su. On im tada reče, ja vas opominjem kaznom, džehennemom, a vi me u laž utjerujete. Također alejhi selam kaže, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori istinu, neka govori dobro ili neka šuti. Stoga, draga moja braćo, jedna od osobina odabranih je da ne govore ništa što nije dobro i korisno. Poslanik alejhi selam je podučio da vjernik ne može biti lažac. Vjerniku ne priliči ružna riječ i psovka. Ne priliči vjernicima da se među sobom ružnim nadimcima nazivaju. Vjernik svugdje i uvijek širi miris i ostavlja lijep trag, pa je riječju svjestan da je lijepa riječ poput čvrstog ukorijenjenog stabla koje neprekidno plodove svoje daje. Onaj ko korača u društvo odabranih je ponizan i skroman, prema siromašnima pažljiv, samilostan prema siročetu i nevoljniku. I zna da ako ne može ništa siročetu pružiti, može ga po glavi pomilovati. Pred svakim od nas stoji otvoren put
na kojem se možemo okititi ovim osobinama i tako u društvo odabranih i dobrih ljudi ukoračiti. A ti odabrani i dobri će na sudnjem danu biti u društvu poslanika i šehida. Cijeljena braćo u dinu islamu, u danima i sedmicama u kojima smo trenutno, u prirodi se događa preporod. Priroda oživljava, sokovi života će poteći i sve će se opet zazeleniti. Mi smo zemlja i pripadamo tom dijelu prirode, pa neka i u nama snagom objave, snagom dina Kur'ana, poteku sokovi vjere i pokrenu nas na put na kojem ćemo se osobinama odabranih nakititi i u društvo odabranih na ahiretu ukročiti. Allaha Đelešanuhu molimo da nam na tom putu bude pomagač i zaštitnik. Amin. Ja Rabbal Alamin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.